Isplata penzija iz Trezora svakako je dala sigurnost penzionerskoj populaciji jer znaju da će penzije dobiti redovno u kratkom roku i znaju da više neće biti probijanja rokova u isplati sa čim su se suočavali ranije. Iako još traje period prilagođavanja isplate putem Trezora, trezorski način isplate teče redovno i po planu, pa penzioneri nemaju razloga za brigu, uvjeravaju iz Fonda PIO. Zadovoljstvo ne kriju ni u Bjeljinskom udruženju penzionera. Otkako se počelo sa trezorskom isplatom penzija, zasluženi novac im je ranije na raspolaganju. Sam ministar i vlada obećali su na sastanku u Tesliću negdje u novembru mjesecu i to su ispoštovali da će penzije biti isplaćivane, da će penzioneri imati prednost u odnosu na sve druge budžetske potrošače, odnosno sa primalacima socijale i tako dalje, da bi, jer smo i najugroženija populacija od svih zaposlenih. Mislim da je to dobro i da će se ispoštovati, već se poštuje, a mislim da će biti puno bolje za penzionere da ide preko Trezora ili sigurnije. Redovnost isplate penzija dala je ovoj populaciji vjetar u leđa, pa se u Bjeljinskom udruženju penzionera uveliko pripremaju za organizaciju proslave 8. marta u prostorijama kluba penzionera, gdje će pažnju ukazati penzionerkama. Kako najavljuju, bit će skromno, ali veselo. Za 8. mart ćemo sad upriliti druženje ovdje, imat ćemo i zakusku za naše žene koje su članovi upravnog odbora, članovi skupštine, tako da su neki skromni pokloni, normalno prilagođeni našim mogućnostima. A 13 maraka će košta za dan žena, neka skromna večera, muzika. Na području Bjeljine ima preko 14.000 penzionera, udruženje penzionera je oko sebe okupilo 10.500 članova. Udruženje se tvrdi Pantelić isključivo finansira od novca prikupljenog na osnovu članarine koja na mjesečnom nivou iznosi 2 marke i podsjeća da 90% ovog udruženja čine penzioneri sa najnižim primanjima i kojima je potrebna dodatna pomoć jer su u stanju socijalne potrebe. Mi smo prošle godine izdvojili iz tih sredstava 30.000, izdvojili smo Opština je trebala da da, još nije sve prebacila, negdje 30.000, isplatili smo 1.000 penzionera po 50 maraka, kriterij je bio dijaliza, rak, nepokretni, penzioneri sa malim penzijama i tako da smo ipak nešto stimulisali. 50 maraka, 50, ali se osjetio da neko misli o njemu, jer najveće je zlo što čim ode u penziju, onda niko ne misli o njemu, čak ni porodica. Neke porodice i ne misle o penzioneru. Opština je prošle godine nešto dala, ali to je zanemarljivo. Ako da 30.000 na 14.000, to je po 2,5 marke. A onda stvara nama probleme u udruženju, nama je opština dala, ljudi koji ne razumiju, koji su manje obrazovani, kaže nam, opština dala, vi ne date. A nije to nikakva pomoć. Predsjednik ovog udruženja podsjeća da se već odavno govori o mogućnostima realizacije korisne ideje, gdje bi sve lokalne zajednice trebalo da 1% iz budžeta izdvoje za pomoć udruženjima penzionera. Međutim, sve se još uvijek zadržalo samo na ideji, čiji se epilog još ne nazire.